Prvenstvo Srpske ligi Istok ulazi u izuzetno neizvesnu završnicu posle jučerašnjeg poraza radničkog na svom terenu od car Konstantina 1-3. Bio je to pravi derbi. Beli jednostavno nisu imali svoj dan. Promašili su desetak stopostotnih prilika. Idemo redom. U petom minutu Spasić pokušava glavom. Za malo su zakasnili Stojković i Tolić. U šestnestom minutu Zicer za Ćirkovića, ali nije bilo promene rezultata. Isti igrač u 22. minutu posle centaršuta Spasića pokušava glavom. Umesto mreže zatresao je prečku. Četiri minuta kasnije Pobulić šutira pored gola. Isti igrač pokušaju u 44. minutu, ali je opet malo nedostajalo da radnički dođe u vođstvo. U posljednjem minutu prvog dela idealan centaršut Spasića, udarac Pobulića iz Peterca Brani Stanković. Tek što je počelo drugo polovreme, udarac je oprobao Spasić. Stanković brani. I kako to biva u futbalu, u narednom napadu Beli su surovo kažnjeni za silne promaše. Centar šut Lazarevića u gol je pretvorio Ivanović. Carići su svoju prednost udvostručili u 60. minutu posle neuspešne offside zamke. Ivanović asistirao Mitiću, a bivši igrač Belih postigao gol za 2-0. Radnički od tog trenutka kreće na sve ili ništa. Tomović u 62. minutu pokušava glavom. Minut kasnije i Spasić šutira pored gola. U 71. minutu Tolić dva puta pokušava bez rezultata. Potom je jedan igrač Sar Konstantina igrao rukom u 16 tercu. Sudija Marek je odmahnuo rukom. I konačno u 72. minutu Beli najzad stižu do gola. Strelac Pobulić. Usledili su još žešći napadi. U 74. minutu radnički oštećen za penal. Posle šuta Spasića Jedan od defanzivaca car Konstantina igra rukom, ali i sudija nije pokazao na belu tačku. U 90. minutu Tomović nije donio izjednačenje belima i opet je stigla kazna. Strelac Lazarević. U zaustavnom vremenu Petković je pogodio prečku, pa je ostalo radnički car Konstantin 1-3. Futbol je takva igra, nebrano puta se to ponovilo i danas nama ovde da smo promašili, ne znam, nije sam koliko puta pogodili prečku stativu. E, prvom polu pogotovo posle i na 1 i na 2-1 smo ovde imali var da, da, da izvučemo te jedan bod koji bi nam opet puno značio u nekoj daljoj kalkulaciji, ali eto, nismo uspeli kako to uvek bude u futbalu iz neka dva tve njihova izlaska, prvi go iz prekida, nedopustivo, nonšalantno, a druga dva iz, iz čisto kontranapada, ovaj, ovu nadoknadu i ovaj treći kad smo krenuli po to, to izjednočenje. Generalno, kad se toliko promaši, kad se ne, možda negde nema ni neke sportske sreće ili ne znam kako već to da, da formulišem, onda stigne kazna. <havim> Bolan pora svakako. <havim> ono što je bitno za nas, da imamo još četiri kola, da imamo... Ja mislim dva boda više, ne znam, ishodove utakmice, ali generalno i dalje se pitamo mi, on to je opet pozitivno. Posle ovog poraza Radničkog i pobede Temnića protiv Radana 2-0, Beli su i dalje lideri prvenstva Srpske lige Istok, ali sada sa samo dva boda prednosti u odnosu na Varvarince. Do kraja prvenstva ostala su još četiri kola. U narednom, Radnički gostuju Svilajincu, gde se sastaje sa imenjakom ekipom Radničkog.